Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za subotu 2. mart. Predsednik države Aleksandar Vučić izjavio je danas da zapad od Srbije očekuje da de facto ili de jure prizna nezavisnost Kosova i da će pritisci na Srbiju biti sve veći. Oni takođe u podtekstu očekuju da se odreknemo od Republike Srbije, uvedemo sankcije Rusiji i zauzmemo antikineski stav, rekao je Vučić u obraćanju iz predsedništva Srbije. On je rekao i da je Srbija nezavisna zemlja i da to nije moderno u današnjoj Evropi, tako da žele da u njoj bude marionetski režim kakav je bio do 2012. godine. Predsednik Srbije izjavio je takođe da je razgovarao sa predstavnicima pobedničke liste Beograd ne sme da stane i da ih je zamolio da razmotre da se ide na nove izbore u Beogradu, jer moramo da negujemo demokratiju zbog sebe i da ne dozvolimo da se ponovi 2008. godina. Građani Srbije do ID broja Otvorenog Balkana, koji im omogućava da koriste usluge u okviru inicijative Otvoreni Balkan, mogu da dođu preko portala elektronske uprave, saopštila danas Privredna komora Srbije. Od 5. marta preko portala e-uprava.gov.rs svi građani Srbije uz jednostavnu proceduru moći će da kreiraju svoj ID broj Otvorenog Balkana, što je preduslov za podnošenje zahteva za slobodan pristup tržištu rada u Severnoj Makedoniji ili Albaniji. Jedinstveno tržište rada Srbije, Albanije i Severne Makedonije juče je zvanično uspostavljeno, a ministar finansija Siniša Mali najavio je da će portali elektronske uprave tri zemlje biti povezani. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić poručio je danas na panelu pod nazivom Izazovi i prilike na Zapadnom Balkanu na Antalijskom diplomatskom forumu da će sve zemlje Zapadnog Balkana imati podršku Srbije u integracijama ka Evropskoj uniji, ali da od njih očekuje da poštuju naš teritorijalni integritet. Cilj panela bio je da se preispita perspektiva Evropske unije, ali i da se razgovara o tome šta svaka država Zapadnog Balkana treba da uradi kako bi u što kraćem roku postala punopravna članica Evropske unije. Antalijski diplomatski forum otvoren je juče, traje 3 dana i okuplja gotovo 4.500 učesnika, uključujući 19 lidera država i 73 ministra, kao i 57 međunarodnih predstavnika. Glavna tema foruma je unapređenje diplomatije u vremenima previranja. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović izjavila je da cena električne energije u Srbiji i dalje niža u odnosu na cene u okruženju, izuzev Mađarske. Đedović-Handanović je istakla da je električna energija prema podacima HEPI-a, odnosno indeksa cena energije u domaćinstvu, u Beogradu, na primjer, jeftinija nego u Podgorici i Zagrebu. Ministarka je naglasila da po preporuci vlade EPS obračunava i popuste za racionalnu potrošnju svim domaćinstvima koji racionalno troše energiju. Navela je da je u decembru popust od 40% ostvarilo čak 670.000 domaćinstava. Pre prvih velikih poljoprivrednih radova potrebno je urediti prilaze oranicama posle jesenjeg i zimskog perioda. U Staroj Pazovi se već više od 15 godina kontinuirano ravnaju atarski putevi, a iskusni staropazovački poljoprivrednici prve martovske dane koriste upravo za uređenje istih na 6 lokacija. U organizaciji Udruženja poljoprivrednika Stara Pazova više od 50 traktora, podeljenih u 6 ekipa, poravnaće oko 500 km letnjih puteva. Uz uhodanu organizaciju posao ide brzo, a koristi od ove tradicionalne akcije imaju svi poljoprivrednici, tako da je cilj da u njoj narednih godina učestvuje što više domaćina. Prema prognozi za narednih 7 dana, do utorka će biti nadprosečno toplo, u nedelju i ponedeljak promenljivo, u smenu sunčanih i oblačnih intervala, dok se kratkotrajna kiša očekuje u brdsko-planinskim predelima istočne i južne Srbije, a u utorak i u ostalim krajevima. Početkom naredne sedmice jugoistočni vetar ponovo u pojačanju, maksimalna temperatura od 15 do 20 stepeni, a od srede nastupa zahlađenje. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje radio televizije Stara Pazova.